Ustavni sud Bosne i Hercegovine objavio je odluku u predmetu respiratori. Presuda suda Bosne i Hercegovine koja je donesena 2. novembra prošle godine za Fikreta Hodžića i njegovu firmu Srebrena Malina se ukida. Presudom je Fikret Hodžić bio osuđen na 5 godina zatvora. Predmet se sada vraća na sud Bosne i Hercegovine koji je dužan da po hitnom postupku donese novu odluku i pritom obavijesti Ustavni sud o poduzetim mjerama s ciljem izvršenja te odluke. Iz odluke Ustavnog suda se vidi da je član Mirsad Čeman tražio oslobađajuću presudu i za Fadila Novalića i Fahrudina Solaka, te izdvojio mišljenje. Istom odlukom djelimično su usvojene apelacije Solaka i Novalića u postupku utvrđivanja krivične optužbe protiv apelanata u vezi s izjavama nekih javnih zvaničnika prije i tokom trajanja postupka pred redovnim sudovima, kojim je apelantima povrijeđeno pravo na pretpostavku nevinosti. Drugi dio apelacije odbačen je kao neosnovan. Za BHT1, Ines Salatifović, Sarajevo.